الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد زاهر ربنا الله سبحانه وتعالى neka je salavat i selam na njegovog posljednog poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, na njegove ashabe, na sve vjernike koji slijede poslanika sallallahu alaihi wa sallam na pravom putu do sudnjeg dana. Čovjek na ovom svijetu ima puno želja, ali kada ode sa ovog svijeta, žalit će za nekim stvarima na ovom svijetu. I o tom nam govori Allah u nekoliko ajeta u Kur'anu Kerimu o kojima ćemo danas nešto progovoriti. Ajeti u kojima nam Allah prenosi događaje iz budućnosti sa sudnjeg dana za čim će žaliti nevjernik na sudnjem danu. To je ovako vrlo bitno pitanje. Kada čovjek vidi džehennem i kada vidi da će tu završiti, Allah nam prenosi da će on na ovom svijetu žaliti, u tog momenta žaliti za nekim stvarima s ovog svijeta. To nam govori da su to stvari strašno bitne. I žalit će zašto je propustio. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, danas ćemo se baviti sa 4 ajeta. Znači samo 4 ajeta koje govore o tim željama tog čovjeka. Prvi ajet kojim ćemo se baviti jeste ajet koji govori o tome da će čovjek na sudnjem danu žaliti s kakvim se društvom družio. I Allah nam prenosi u suri Furkanu 21. ajetu kazivanje o čovjeku koji se zvao Ukbe ibn Ebi Mu'ajt. Taj čovjek, Allah nam prenosi njegove riječi na sudnjem danu, da će reći وَيَوْمَ يَعَدُّ الظَّالِمُ عَلَىٰ يَدَيْهِ يَقُولُ يَا لَيْتَنِ اتَّخَذْتُ مَعَ الرَّسُولِ سَبِيلًا. Kada tog dana, kada zulumčar, griježnik, valim, zagrize svoje ruke. Mi znamo da čovjek na ovom svijetu kada nešto pogrešno uradi, ugrize se za prste. Kažu učenjaci, on, kao što je u ajetu, on će se ugrizti svoju ruku od muke, od jada. Čak što je nekim tumačima da će izjesti svoju desnu ruku čitavu, pa će poći da jede svoju lijevu ruku, a desnu će mala da ponude da se vrati. Od jada i od muke. Zašto kaže, reći će da sam Bogdom ja sa poslanikom put slijedio. Da, žali za tim. Da sam Bogdom ja poslanikov put slijedio. Kaže, ja lejteni da Bogdom nisam, ja lejteni metahatu fulanan halila. Da nisam tog čovjeka uzeo za halila. Kaže, lekad edaleni ani zikri. On me je udalio od objave, od zikra, od spomena Allaha subhanahu wa ta'ala. Wa kane šeitanu lil insani hadula. A šeitan će čovjeka izdati i poniziti. Pazite, znači njegove riječi koje nam Allah prenosi, riječi ovog čovjeka koji se zvao Ukbe ibn Ebi Mu'ajt. Da sam Bogdom ja poslanikov put slijedio. Da Bogdom nisam tog i tog uzeo sebi za prijatelja. Ja vejleta lejtani lem ettehid fulanen halila. Da Bogdom nisam tog čovjeka sebi za prijatelja uzeo. Lekad edaleni ani zikri. On me je udalio od objave. On me je udalio od objave. Znači, čovjek će žaliti
na sudnjem danu zato što se družio sa pogrešnim ljudima koji su ga doveli u situaciju u kojoj se nalazi. U suri Safat, u 51. ajetu, Allah nam prenosi razgovor dženetlija. Govorim Allah da dženetlije sjede u dženetu. Kaže Allah, kale qailun minhum inni kane li qarin. Jedan od njih će reći, od dženetlija, ja sam imao na dunjaluku ahbaba. Kao što vidjeli malo prije, Allah kaže da će Ukbe koristiti izraz halil, a učin smo govorili o tom izrazu. Znači da je imao prisnog prijatelja na ovom svijetu zbog kojeg je zalutao. Ovdje kaže ovaj čovjek dženetlija, kaže imao sam jarana na ovom svijetu. Jekulu kojim je govorio, e inneke leminel musaddiqin, zar ti doista vjeruješ da kad umremo i budemo prah i kosti, da ćemo biti proživljeni? Vjeruješ u tu priču? Kaže, pa će Allah, kaže, fatala'a fara'ahu fi sawa'il jahim. Pa će mu Allah dati da ga vidi u sred džehennem. To svoga ahbaba. Čovjek kad uđe u džennet, on će imati memoriju što se događa u ovom svijetu. Čovjek koji uđe u džennet, on će znati ljude s kojima je bio na ovom svijetu. Sjeća će se događaja sa ovog dunjaluka. Pa će ovaj sjedio u džennetu i kaže, imao sam ahbaba, gdje li je on? Gdje je završio? Ne vidim ga. Pa će mu Allah dati da ga vidi u sred džehennema. To je korist vjerniku da vidi, ti u dženetu jesi. Ali kad vidiš gdje si mogao biti, onda ti je dupli užitak. Kad vidiš gdje si mogao završiti, kaže Allah, fatala'a fara'ahu fi sawa'il jahim, pa je ga vidio u sred džehennema. I Allah će mu omogućiti da priča sa njim. Da razgovara sa njim. Qalata Allahi in kitta laturdin. Kaže Allaha mi, malo je falo da me u zabludu odvedeš. Ođe, ne te se kune. Kaže vallahi, ili kako ustavljate, te Allahi, to je jedna oblika zakletve. Vallahi, te Allahi, billahi, tako se na osnovu može zakleti. U tri načina. Te Allahi in kitta. Kitta, ovaj glagol kade u arapskom jeziku označava blizinu događaja. Kad koristi ovaj glagol, znači da je blizu nešto. Kaže, in kite leturdin. Malo je falo da me u zabludu vidiš, da me uništiš. I šta kaže onda? Kaže, voleu la ni'metu rabbi. A da nije bilo Allahove blagodat prema meni, lekuntu minel muhdarin, da si bio s tobom. Nije rekao da nisam ja, ali ja sam bio pametan i nisi mene mogu. Pokušao si ti. Što je čovjek dženetlija? Zna da ga je Allah svojom blagodati. To smo malo prije što mu govorili. Ne možeš sam. On kaže, mene Allah spasio. Nisam ja svojim razumom i štroumnošću nešto skontao. Allah mi ukazao svoje blagodati. Ja ga dovio i molio da mi pomogne. I on mi spasio. Voleu la ni'metu rabbi, lekuntu minel muhdarin. I da nije bilo Allah blagodati, ja bi danas bio s tobom ovdje. Pazite opasnosti. Kako nam Allah kroz ajeto ukazuje koliko je opasno loše društvo. Insan koji se druži sa lošim ljudima, neminovno će biti kao oni. Neminovno. Insan koji gleda haram, sluša haram, druži se sa ljudima koji praktikuju haram, mora njega utjecati. Kako mora? Da se ne može začuvati? Ne može. Jer poslanik alejhi selam kaže, el mer'u ala dini halilihi. Čovjek je na vjeri svog brata. Svog ahbaba. فَلْيَنْظُرْ أَحَدُكُمْ مَنْ يُحَالِلْ. Pa gledajte s kim se družite. Ti možda jesi vjernik i znaš stvari, ali kad te neko dovede iskušenja, ne znaš koliko si jak. Ti si daleko od iskušenja. Ne ideš na haram mjesta, ne družiš se sa ženama, ne praktikuješ takve stvari, nisi u nekom iskušenju. Ali zamisli da te pozove neka žena tamo. Kaže, ja tebe sanjam, ja samo o tebe mislim, ja ovo. Pa da se istopiš ko šećer u čaj. Lako je ovako kad te niko ne zove. Kad si ovako daleko od svih iskušenja. Ali ne dovala da iskuša. Jusuf, a.s., njegovo iskušenje je bilo iskušenje žena. Lijep bio.
bez položaja, lijep bio, subhanallah. Žena na položaju, zaljubila se u njega, on nema ništa, samo lijep. Kaže Allah, prevodi, u 23. majicu suri Jusuf. Kaže, وَرَاوَدَتْهُ الَّتِي هُوَ فِي بَيْتِهَا. Zavodila ga žena koja u čovjek kući on se nalazi. وَغَلَّقَتِ الْأَبْوَابَ. Pazi, arapski jezik je precizan jezik. To jezik ima 12 miliona riječi, naš jezik ima 100.000 riječi. Kad kaže nešto Arab, i kad kaže Allah u Kur'anu, koristi određen glagol, to ima svoje značenje. Galaka, glagol sa teždidom u arapskom jeziku. Dam samo primjer radi. Primjer radi, nemam praksi. Katele znači ubiti. Katele znači ubiti. A katele znači izmasakrirati. Ne samo ubiti. Nego i sjeckati. Samo zbog teždida onoga. Kada kaže agleka, zatvoriti vrata, danas većina ljudi govore agleka il bab, zatvori vrata, Arapi kažu. Ne kaže galleka il bab, ali galleka il bab to je kad zamantariš vrata. Što kaže zabravi dva put, stavi lance. Kaže Allah, va gallekat il ebuabe, dobro zatvorila vrata. Va kalet hejtelek, želim te. Pa žena na položaju, bogata, lijepa. I kaže Jusuf alejhi selam, želim te. Kaže Jusuf alejhi selam, kale me azallah. Euzubillah. Da me Allah sačuva. To je reakcija pravog vjernika na ovakvu ponudu. Isto tako je reagovala Merijem kada je Allah poslao Džibrila u obliku insana. Kaže Allah u suri Merijem, 17. majetu, fa arsalna ilaha ruhana, pa smo poslali Meleka Džibrila, فَتَمَثَلَ لَهَا بَشَرًا سَوِيَّا, koji se pred njom ukazao kao savršen insan. Ona sama u sobici dva sa dva. Znam sad ti sam u sobici dva sa dva, niđe nikog nema. Uf, ma neki je kapadni. Prvo što ti kažeš, evo uzubila, tak. Mašala, odakle ovako, svim sam ovo zaslužio. To je reakcija, ko bi od nas rekao je uzubila? Ko bi naopala kaže je uzubila? Prije bi rekao bismila. To je problem danas. To je stanje danas, naše, nažalost. Kaže Merijem, inni e'udhu birrahmani minke. Ja se utječem milostima od tebe. E'udhu, uzubilu. Kao Jusuf isto. E'udhu birrahmani milostima od tebe. In kunte taqija, ako si ti bogobojazan. Odmah reakcija bila. Normalna reakcija. Javi ti se neko tamo. Halaba, evo da bila. To je reakcija. Nema tu nikakve priče, ni dave, ni ostali stvari. To samo udaljiš od sebe. Euzu billahi minke in kunte taqija. To je iskušenje. Pazi, znači, bogata, ugledna, lijepa žena. Danas, i Jusuf sam odbio je. Danas nas javi se siromašna, ružna, nikakva. I čovjek ne može da odbije. Čovjek tamo sebi, znaš, ja će ja, pa davi, radi ovako, onako, možda žene nešto treba i tako te stvari. Zamislite da se javi ovakva žena. Ko bi se uzdržao? Zato Jusuf alejhi selam, mjesto Jusuf alejhi selam. Jer imao velika djela. Djela su u pitanju. Mnogi ljudi kad zamišljaju poslanike, njih je Allah stvorio ko meleke, oni ne griješu, oni ništa. Oni su bili najviše ljudi iskušavani ba. Kaže poslanik sallam, ešeddu nasi bela'en el enbija. Najviše Allah iskušava vjerovjesnike. Najviše. Pogledaj život poslanika sallam. Pogledaj na život. Zgubio babu, mamu, djeda, amđu, ženu, djecu svu, sem Fatime, sve pomrlo. Iskušenja. A najdraži čovjek Allah. Najbliži Allah. Ja i ti nemamo desetinu ti iskušenja. Desetinu ti iskušenja nemaš da si bio jetim, da nisi imao oca, nisi imao babe, da ti žena jedna umrla, pa djeca ti pomrla. Kaže Urve ibn Zubair. Krenuo u Meku da se susedne sa halifom. Na putu razboli se. Noga mu. Ima problem sa nogom.
I donesu ga u Siriju, u Damask. Kaže, halif odmah dvete, kaže, doktor došao, kaže, bolest, moram sjeći nogu. Što prije, to bolje. Posle neće kada biti korisni da sjećam. Kaže, njemu orve, radi što moraš. Kaže, samo uzdahnu jedan put. Kaže, halif bio tu. Kaže, nisam vidio saburili insana, već je saburili insana od tebe. Nogu ti osjekoše, ti sam kao uzdahnu jedan put. I kada nazad se vraća, kaže, kući. Nose ga, kaže, kući. U putu kući sazna, kaže, u toru dijete mu bilo, životinja ga udala i ubila ga. Javljaju mu, kaže, umro ti, kaže, sin. Kaže, Allahu, dragi, dao si mi, kaže, 4 organa. 2 ruke, 2 noge. Uzeo si jedno, a tebi hvala. Dao si mi, kaže, 4 djece, jedno si uzeo, kaže, hvala ti. Iskušavani su bili. Što je čovjek već, jače vjere bio, više je bio iskušavan. Da ga Allah uzdigne deređama. Znači, prva stvar za kojom će ovaj Ukbe i svaki insan koji na sudnjem danu dođe zažaliti jeste s kim se družio. Zato insan musliman kada nađe dobro društvo ne smije ga izgubiti. Treba ga očuvati. Ne možeš danas lagano naći dobre ljude. Nema njih puno na izvoz. Nemaju alternative. Moraš jedno, di ti halaliti meni i ja tebi, da bi zajedno ostali. Inače, ćemo se svi raštrkati i svi ćemo biti izgubljeni. Ima jedna arapska izreka lijepa kad se radi o prijateljima, kaže Asahibu sahib. Asahib, ashab ili prijatelj. Sahib je onaj koji te vuče. Svon arapskom jeziku to tako se rimuje. Es sahibu sahib. Onaj koji ti je prijatelj, on te i vuče. Na hajr, ako je on hajrli insan, ili na zlo, ako je on loš insan. Zato se insan treba čuvati da se ne druži sa ljudima koji, čiji moral i način razmišljanja, vjerski način razmišljanja nije ispravan. Dovodiš sebe u iskušenje. Kad kažem druženje, mislim da svakodnevno se druži sa njim. Ali sa njim sjesti, prozgovati, nije nikakav problem. Ali da svakodnevno se druži sa takvim insanom koji ima fiks ideje, ti sam sebe u belaje stavljaš. Zato nekad nađete hajirli insana, subhanala, 5, 10, 20 godina hajirli insan, počeo se družiti sa nekim koji je malo ovako skrenuo i vidiš ga da je on otišao njegovim stopama. Prikaže mu se, subhanala, zbog njegovog neznanja, istina neistinom, a neistina istinom. Jedino što insana može sačuvati je znanje. Sve mimo znanja je labilno. Mi puno stvari uzmamo emotivno. Volimo vjeru, volimo islam, ali ne poznajemo neke propise. Možete doći neko ubaciti jednu šubu da te razdrma svog. Da posumnjaš u sve što vjeruješ. Jer nemaš znanja. Nisi u stanju da se zaštitiš, da odbiješ tu šubu. To je vrlo opasno. Znači, neka poslanik alejhi selam bude tvoj halil. Kao što Ukbe kaže, da sam Bogom ja sa poslanikom put slijedio. Da nisam uzeo tog i tog za halila. Što je poruka da treba nama, da poslanik alejhi selam bude halil. Kako da nam bude halil? Tako što ćemo ga slijediti. Pravi osoba koja voli poslanika selam, iskrena osoba koja voli poslanika selam je osoba koja ga slijedi. Ne koja to govori riječima. Zato Allah 31. ajetu sure Ali Imran kaže: "Kul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni." Na jeziku poslanika Allah naredio poslaniku da kaže ljudima, reci ljudima Muhammede: "Ako mene volite, ako Allaha volite, mene slijedite. Ako Allaha volite, mene slijedite, vas će Allah zavoljeti i vama vaše grijehe oprostiti." Pazite, ovo je kombinacija koja nema zamjene, nema alternative. Ako Allaha voliš, ti kažeš ja volim Allaha, obavezan si slijediti poslanika. Voliš Allaha, ne slijediš poslanika, lažiš. To je samo tvrdnja, to je samo laž, ništa više. Moraš slijediti poslanika, sam da bi dokazao svoju ljubav prema Allahu. Ako uradiš ti svoj dio, šta kaže onaj Allah? Allah kaže, yuhibbukumullah, vas će Allah zavoljeti i vama vaše grijehe oprostiti.
Tako insan koji za sebe tvrdi da voli Allaha, a ne slijedi poslanika, veselam, od toga nikakve koristi nema. To je čista laž. Mako god on da bio. U 80. ajetu sure Nisa, Allah je postavio jedno pravilo. Kaže, men eta'ar rasule faqad eta'a Allah. Ko je pokoran poslaniku, ne pokoran Allah. Jednačina. Ko nije pokoran poslaniku, to nije pokoran Allah. Zato mi, koji nismo živi u dobu poslanika, alejhi selam, moramo dati sve od sebe da budemo kao njegovi ashabi. Da nastojimo da radimo sve što je on nama naredio, da se klonimo onoga što je on nama zabranio, da na taj način budemo istinski njegovi sljedbenici. Nije dovoljno samo da čovjek to jezikom govori. Kaže Allah, وَمَنْ يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِنْ بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِعَ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ. U prevodu kaže, onaj ko se suprotstavi poslaniku, a poznat mu je pravi put, upoznao pravi put, kaže Allah, i koji pođe putem koji nije put vjernika, pustit ćemo ga da čini šta hoće, kaže. I bacit ćemo ga u džehennem, a užasno je on boravište. Insan koji se suprotstavi put poslanika, ali sa nam, sazna istinu i onda inati. Napusti put vjernika, kojem Allah ovdje govori. Kaže Allah, takav, ko to uradi, put mog poslanika napusti, traži neki drugi put, taj će u džehennemu završiti. To je prva stvar za kojom će žaliti ljudi na onom svijetu. Druga stvar za kojom će žaliti ljudi na onom svijetu jeste u momentu primanja knjige svojih dijela. A o tome Allah govori na više mjesta u Kur'anu Kerimu. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala, وَكُلَّ إِنْسَانٍ أَلْزَمْنَاهُ طَائِرَهُ فِي عُنُقِ وَكُلَّ إِنْسَانٍ أَلْزَمْنَاهُ طَائِرَهُ فِي عُنُقِ. 13. majet sura Al-Isra kaže Allah, i svakom čovjeku ćemo ono što uradi ovrat privezati. Kaže, وَنُخْرِجُ لَهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ كِتَابًا يَلْقَاهُ مَنْشُورًا. A nasljednim danom ćemo mu knjigu otvorenu pokazati. Svako od nas će dobiti knjigu svojih dijela. Knjigu čiji je on autor. Ja i ti. Ti pišeš, ti dobiješ praznu knjigu. Ti svojim dijelima tu knjigu puniš. Kaže Allah, na svoj dan će dobiti tu knjigu otvorenu. Biće mu rečeno šta? Iqra kitabek. Čitaj svoju knjigu. Kaže, kefa bi nefsike lijevma alike šehida. Ti si dovoljan svjedok proti sebe danas. Pročitaj i sam se presudi. Da niko. Kefa bi nefsike. Ti si sam, kaže, dovoljan sam sebi sud. Šehid ili svjedok. Allah nam, znači, govori o ovom događaju i na drugim mjestima u Kur'anu Kerimu. Pa nam govori u suri Haqa, o ljudima koji će primiti svoju knjigu desnom i lijevom rukom. Kaže Allah, fa emma men utije kitabehu bi jeminihi, fa jekulu ha umukravu kitabija. Kaže, ljudi koji svoju knjigu uzmu desnom rukom, govori se ljudima, evo vam, čitajte moju knjigu. Pa to isto kaže, porede kao dijete kad u škole, u prvom razredu prođe peticom, ide gradom, selom, svakom govori prošao peticu. I koga zna i koga ne zna, ono, ide neko, ja prošao peticu. Nek si ba, hajde, hajde. Ta insan kad uzme tu knjigu i vidi da je uzeo desnu ruku, govorit će ovu rečenicu, ha u mukra u kitabije. Ovo ha je za privlačenje pažnje. U arapskom jeziku. Ha se koriste privlačenje pažnje. I dođe će množinu ljudi. Sve skupine ljudi. Ha u mukra u, ote svi ovam. Čitajte moju knjigu. Ponosno. Kaže, inni zanantu enni mulaqni hisabija. Ja sam bio uvjeren da ću ja polagati račun. Inni zanantu enni mulaqin hisabi. Kaže, fa huwa fi išatin radija. I on će biti, kaže, u životu zadovoljno. Fi džennetin alije, u džennetu predivnom. Kutufu hadanije, čiji će prodovi nadohvat ruke biti.
Kaže Allah: "Kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyam al khaliya." Jedite i pijte radosni za ono što ste u danima prošlim radili. To je ovih dana sad. Cijeli nalazimo u danima. Molim Allah da budemo tih ljudi koji će nam ova rečenica biti rečena. Nam kaže Allah: jedite i pijte zbog onog što ste radili onim danima koji su prošli. Halije koji su prošli. To su ovi sad dani koji mi sad živimo. Da iskoristimo ove dane sada da nam se kaže ovo na sudnjem danu. I onda nam Allah počinje da govori drugu verziju, drugu stranu slike. Kaže: "Wa amma man utiya kitabahu bi shimalihi", a onaj kome knjiga bude data u lijevu ruku. Šta će reći? Počeće zažalit će tog momenta. Reče: "Fe yaqulu ya laytani lam uta kitabiya", da Bog dom nisam dobio svoju knjigu. "Walam adri ma hisabiya", i da nisam saznao za obračun svoj. Kaže: "Ja lejteha kanatil qadija", da je Bog nam smrt me dokrajčila, da je to bilo to. Kaže: "Ma agna anni malije", moj metak mi otkoristi nije bio. "Heleke anni sultanije", snage moje više nema. Kaže, i čuće Allah kako naređe milacima, kaže: "Hoduhu fegullu", držite ga, kaže, i okove ga okujte. Kažemo u festiru: okove, ruke, noge i vrat. Okujte ga. Kaže: "Thummel džahime sallu", zatim ga, kaže, uvati pržite. Kaže: "Zašto?" Kaže: "Innehu kane la yu'minu billahi l'azim", on nije vjerovao veličanstvenog Allaha. Od tog momenta sebi čovjek ne smije sad dozvoliti da dođe taj moment da zažali za onim što se dogoditi. A mora doći moment kada ćemo ja i ti svoju knjigu uzeti u svoju ruku. Allahov put je jasan. Ima ograničenja i zabrane koje se moraju poštovati. Kao i ovaj put na dunjalku koji voziš. Ima 60, 80, stani, uspori. Sve ograničenje. Moraš poštovati. A kad dođeš na otvorenu ovakvu džadu gdje piše bez ograničenja, to je džada dobrih dijela. Kada Allah kaže: "Vasari'u ila magfirati min rabbikum", žurite, tu daj gas u dobrim dijelima. Kaže: "Allahov put je ko makadam, a put grijeha ko brzi ovaj highway." Lagano dođeš do grijeha i možeš brzo voziti. Ako da na ovom putu treba isporiti i praziti, i ima i kamera i sačeka. Ali kad dođeš da ti piše da možeš raditi, dobra djela radi, ali se čuvaj oni kazni i harama koje onaj si počinio. Ima šesti ajet suri Mudžadele, kaže Allah: "Jome je ba'thuhum Allahu džemijan", kada ih Allah se proživi. "Fejunebbi'uhum bima amilu", pa ih obavijest šta su radili. Onda ima jedan dio ajeta koji je nama strašno bitan. Kaže: "Ahsahu Allahu wa nasuh", sve Allah zapisuje, oni zaboravili. Mi ne znamo šta smo prije 7 dana jeli i radili, gdje smo bili. A kamo prije nekoliko godina, kakva smo djela počinili, kome smo zlo učinili, nepravdu učinili, kakav smo grijeh počinili prema Allahu, a nismo se pokajali. Zato svaku stvar koju radiš što prije, rješavaj se tog problema. Zaboravit ćeš. Na svojem danu dođeš ti insan, traži hak. Pa ja sam tebe zaboravit ću već. Taj događaj, ne znam, nisam se sjetio. A insan šutio. Pa znam, nekad uzmeš dugo, ti sam zaboraviš se. Dođe insan, kaže: "Halal, možeš mi vratiti ni 100 maraka." Pa što nisi rekao, ja zaboravio čoveč. Nisam zapisao, žurio nešto, uzeo ti u putu. Naumpalo mi nije. Ja, kad mi se ti me izbjegavaš, kad nećeš rasta u maraka. A nije, brate, ja zaboravio. Tako čovjek zaboravi i krupnije stvari od 100 maraka. I ne može da se pokaje, jer nije se sjetio, zaboravio. I ovaj dan, kada dođe, to je isto dan kada se diplome dijeli. Ko je prošao, ko je prošao, ko nije položio, nema popravnog. Treća
želja nevjernika na sudnji dan. Kaže, kada budu u džahennemu, kao što stoji 66. majicu Surja Ahzab, qallabu wujuhuhum finnar. Kada im se lica, kaže, budu prevrtala u džahennemu. Kaže, govorit će, je kulun, ja lejte, na ovo ja lejte da žali čovjek. Ja lejte, to se koristi za žaljenje, za rečim. Što je prošlo? Kaže, ja lejte na ata'an Allahe wa ata'an Rasula. Da smo Bogdom bili pokorni Allahu i njegovom poslaniku. Wa qalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila. Kaže, gospodar naš, mi smo prvake naše i starješine naše slušali, pa su nas oni s pravog puta odveli. Hoće li koristiti ova rečenica kad čovjek dođe i kaže, ja sam slušao tog i tog, on je meni rekao da ja uzmem ovaj kredit, on je meni rekao da ja mogu i ovaj haram, da mogu i sa ženama, da mogu staj, ravno do Bosni. Danas neki ljudi, subhanallah, čeka da misle da može neko kad mu da fetvu, da nešto halal, da on više nije griješan. Ti si griješan koji on. Ništa se promijenilo nije. Da ti insan dođe kao uzmi kredit. I ti uzmeš kredit. Bo dvojca ste odgovorni. On za ono što je rekao, ti za što radio. Nije možda jedno su dano, on mi rekao, ja sam ga pitao. Ja sam kada slijedio prvake svoje i velikane, oni su me uveli u zabludu. Što će Allah reći, kaže? Kaže Allah, on kaže Allahu, Rabbena. Pa znam sad ovi. Rabbena, atihim dhi'afeini min al-adab. Udupla im kaznu ovim našim prvacima koji su nas odveli na krivi put. Kaže, وَلَعَنْهُمْ لَعْنًا كَبِيرًا i proklinji ih prokletstvom veliki. Možemo gledati stoji, kaže Allah, لِكُلِّنْ دِعْفُ svakom dupla kazna. Nema opravdanja. To što ti mislio da ćeš nastati nekoga tamo, daju šeha, efendiju, muftiju, da ti ohalali haram, pa ga ti uradio, da skoriš nastati odgovornost, to kod kršćana ima. Kod nas nema. Kaže on sura Ankebut, kaže onaj, slijedite nas. Mi ćemo vaše, kaže, grijehe nositi, kaže. Kaže Allah, nosit ćete, kaže, i svoje i njihove grijehe. Svako je nosio svoje grijehe, to ima duple grijehe. Što je zaveo i što je griješio. Čovjek uzeo kredit i ovo neće da uzme kredit. Uzmi ka ja na moju odgovornost. E sad imaš njegov kredit na lijeđima. Nasljedan dan dođeš, kaže, uzeo dva kredita. Ja jedan uzeo. Dva, njemu sve kada uzme on. Ti izgriješan za su njega dvoj haram. On ima jedan svoj što je uzeo. Dođi na Alaka, nosi se svoje grijehe i tuđe grijehe. Nemaš pobjeći odgovornosti. Allah ti dao razum. I biš još odgovoran za to što radiš. Ne možeš na svoje postupke kriviti druge ljude. Zato treba čovjek dobro se zapita da dođe u ovu situaciju. Evo, ljudi koji su iskušani pušenjem. Nema niko na Dunjalku danas da smatra pušenje zdravim. Tu ima ono možda u ludnice neki tamo, razumiješ, to njihovo se ne pika. Firma ti proizvede, napiše dole, šteti. Nema roka trajanja. Još štetno početku odmah, razumiješ. To je nešto isteklo, da jediš nešto pokvareno, razumiješ. To je od početka pokvareno. Nema rok trajanja. Nema ni jednog pušača da kaže, bismillah ću zapaliti. Zna da je haram, ba nije to dobro djelo, ba ne, možemo mi natiti, raspravljati, to je druga priča. Ali ti ovdje znaš da to nije u redu. Dođe ti doktor, kaže, rak uzrokuje. Ova firma kaže, ja ti kažem, ja proizvodim štetno. Do medicina potvrđuje sve. Kaže mekru. Kako, brate, mekru? On hoće da bude mustehab. A ne može. Pa ono minimalno mekruh. Zato je mekruh? Mekruh je ono što kad uradiš nisi griješan. A kad ostaviš imaš nagradu. Nisam kaj griješan, bitno nisam griješan. Što se vapa nema, to on mi nije onaj. To je opravdavanje svoje greške. I nazove nekoga, kaže, tam rekao mu neki šir, kaže mekruh. Kad se pojavilo pušenje u umetu, bilo je učenjaka koji su dali fetve da je pušenje vađib. Nisu znali. Kaže, trzni insana, malo onaj, proživ ga, malo kaže. Ko Red Bull, ono što danas kažu. Kakav je propis? Dobro, ako nešto ti kaže, malo ga trzne,
Nije problem. Neka treba čovjek da bude onaj aktivan. I normalno kada je medicina počela dokazivati da je to štetno. Danas kada je dokazala da uzrokuje rak, ne postoji ni jedan alim na svijetu koji kaže da je to mekruh. Pa kako da kaže nešto da je mekruh kada uzrokuje rak? To je nemoguće. Allah opisuje poslanika i kaže: došao vam je da vam ohalali tajibat, dobre stvari, ul harrimu al habaith, da vam zabrani loše stvari. To je loše, niše niko ne govori da dobro. I dođe naš čovjek i on to se polako, da kažem, onaj, opravdava. A zna da je to štetno. Kad dođe Ramazan, može, ima volju da ostavi. Jer zna vrijednost Ramazana. 10 minuta prije iftara mu kažeš, aj zapali. Ne može. 10 minuta poslije Ramazana mu kažeš, aj nemoj zapaliti. E, to ne može isto. Ne može da se, sve stvar volji. Prvi korak je da priznaš da griješiš i radiš po pravku toga. A ne da se opravdavaš i da pokušavaš svoje strasti uvući u vjeru i uhalaliti i da ona budu dio vjeri. Radiš još veću stvar, još veću grešku. Reci mene, Allah je iskušao kao onoga malo prije sa alkoholom. Allah mi iskušao svoj haram, subhanallah, ne opravdavam ga, 100% haram. Borim se, daću se od sebe. A sad nisam uspio. To je velik napredak. A ne da opravdavaš onaj, te svoje stvari. Znači, pazite, treća, znači, stvar za koju će žaliti nevjernici jeste da nisu bili pokorni Allahu, njegovom poslaniku, i da su bili pokorni pogrešnim ljudima. A to je velikanima i glavešinama koji su ih zaveli. Kao primjer narod faraona na sudnjem danu. Hoće imati opravdanje ono što je faraon ih zaveo? Nema. Svako će razgovarati sa njim. Jest faraon? Faraon tebe zaveo, ti si imao razum da razlučiš šta je u redu, šta nije u redu. Ali i ti si imao interes u tome. I slijedio si ga. I zadnja stvar, četvrta stvar, jeste 24. ajet sure El-Fedr. A on njemu Allah kaže na jeziku nevjernika na svoj dan, kaže: ja lejteni kaddemtu li hajati. Kamo sreće da sam se ja za svoj život pripremio. Pazite ove riječi ovog nevjernika. Kamo sreće da sam se ja za svoj život pripremio. Mi znamo već dva života. Život na ovom svijetu, život na onom svijetu. I Allah naziva život na ovom svijetu. Tako naziva ga životom na ovom svijetu. Kaže: men amile salihan min dhekerin au untha, wa huwa mu'min, falanuhyiyannahu hayatan tayyibah. Ko bude radio dobro od muškaraca i žena, a on je musliman, kaže, mi ćemo mu dati da živi lijepim životom na ovom svijetu. Ali ima i drugi svijet, i drugi život. Kada dođe tamo nevjernik i shvati da postoji drugi život da koji on negirao, reći će ovu rečenicu: da sam se Bogdom za svoj život pripremio. Zašto je to reći? Jer će shvatiti da je to vječnost. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala u 55. ajetu sure Rum, kaže: وَيَوْمَ تَقُومُ سَعَةُ يُقْسِمُ الْمُجْرِمُونَ. Kada nastupi sudnji dan, zaklinjaće će zločinci, tako stoji. Mujrimun, zločinci. Kaže, nismo bili na dunjalku osim sat. Ma lebithu ghayra sa'a. Samo smo kaj sat bili. U drugom ajetu kaže, dan ili dio dana. Kaj pita, kaže, one koji su vrijeme računali. On će biti uvjeren da kako je to kratko prošlo. Kaže poslanik alejhi selam svojim ashabima, kaže: med dunja fil ahireti illa mithlu ma yaj'alu ahadukum isba'hu hadhihi fil yammi falyanzur bima tarji'. Kaže, dunjaluk prema ahiretu nije ništa do toga da je neko od vas kada stavi svoj prst u more i izvadi ga. Koliko vode ima, toliko je prosjek dunjaluka prema ahiretu. Zato će on govoriti sat i dan i dio dana smo bili i tako dalje. Brzo prošlo i tako dalje. Žalit će se nije pripremio za onaj
svijet. Za onaj život, drugi život. Nema smjeti da čovjek živi na ovom životu kako treba i da uživa u žicima ovog svijeta, ali uvijek na umu treba da ima i drugi život za koji se treba pripremiti ovdje. Ovdje je priprema. I uzdaje se u sebe. Nemoj na djecu i na drugi. Ako ti nećeš, neće ni drugi. Hoćeš primjer? Koliko puta doviš za svog dedu? Godišnji. Da ne kažem pradedu. Babu. Da kaže, svaki dan na seždi, Allah, dragi, smiru se mom babi, pomozi mu, da udjeljuješ za njega, da ljudi okupirani svojim problemima, ba. Pogledaj, tvoja djeca, sad ne misli na tebe. Kamo kad umreš, ba. Ma te deletiraju, kada nisi postoje, formatiraju tebe, čovječ. Ne mogu te naći u mislima svojim. To je takav život. Ljudi će se okupirati svojim brigama, svojom familijom, svojim problemima. Pa praktično govorimo, realni budimo. Ako ti ne zapneš ovdje i ne pripremiš se za ovaj svijet, ko će? Neko drugi za tebe? Neće, sigurno. Zato insan treba dobro da pazi koliko je pripremio za onaj život. Nemoj zaboraviti, kaže Allah, vada ten se nasibe kemile dunija, suri Kasas. Nemoj da zaboraviš onaj udio svog života na ovom svijetu. Uživaj ti na ovom svijetu, nije zabranjeno. Da čovjek ima i lijepo auto, lijepo kuću, sve nije zapravo. Ali ne smijete to okupirati da zaboraviš onaj svijet. Da ne radiš za njega. I investiraj za onaj svijet. U vakufi nešto. Da ostane za tebe, da ti se vapi dolazi. Dijete pokušaj odgojiti da dovi za tebe, kao što stoji u hadisu. Pokušaj nešto hajra uraditi na ovom svijetu, da kad preseliš, da ti hajra dolazi. Pogledaj Subhana, pogledaj učenjake. Nijedan, ja mislim, veliki učenjak nije zaradio se vapa dok je bio živ koliko dođe poslije smrti. Pogledaj mama Ebu Hanifu, ili mama Šafiju, ili mama Ahmeda. Preselio, a 1000 godina i više poslije njega se njegove mišljenja prenose i vjera se izučava preko njegovih knjiga i njegovih mišljenja. Koji su to se vape? Zato poslanik se kaže u hadisu, kaže kada čovjek umre, djela mu se prekinu sa tri stvari. Jedna od tri stvari jeste znanje koje, od kojeg ljudi imaju korist posle njegove smrti. Mi niko nismo vidjeli te ljude, te učenjake, ali danas kad čuješ, danas ljudi ga cijene i poštuju. A ima čovjek umro neki dan, nikoga zaboravili ga ljudi već. Ništa nije ponudio na ovom svijetu, ništa nije uradio. Niti je, pogledajte ovo mjesto samo Subhanala, ja kad sam čuo da je ovo jedan čovjek kupio, ne možeš vjerovati. Koliko je insan odvojio od svog imetka da bi nešto uradio, da bi pomogao vjeru na ovim prostorima i da bi muslimani gdje imali Allahu robovati i seđu činiti. Na mjestu gdje nema, gdje? Ti napraviš džamiju. A poslanik se jedan kaže, Hadiska, ko napravi Allahu džamiju ko gnjezdo ptice na zemlji. Ma ptica kada pravi gnjezdo na zemlji. Kaže Allah ću zgrati kuću dženetu. To malo mi ovako. Napraviš kao malo džamiju. A kamo ću napraviti ovako jedan centar i šta kao sad mi uradimo ovdje? On tam možda tanja samo farze. Da kažem, dnevno zaradi 100 sevapa, a mi mu pošaljemo milion. To je uspješna trgovina. Čovjek je za sebe hajro stavio. Pogleda Subhanallah, kad čovjek pogleda begova džamija, ali pašna džamija, stoljećima stoji Subhanallah, ljudi svaki dan namaz obavljaju i svaki dan onma se vape. I onda kažem, ljudi koji su znanje proširili, ljudi koji su zadužili ovaj umet svojim djelima, ne samo znanjem, kažem, evo i metkom, kao Gazi Usebek ili onaj drugi naši velikane koji su ovako fili džamije ili neke institucije od koji kao što gazi na medresu. Koliko je ljudi tu bilo je naučilo da uči Kur'an, naučilo propise vjere, naučilo pokrilo se i tako dalje. To su veličanstvena djela. I molite Allaha da okabuli tim ljudima njihova djela. I moramo biti svjesni situacije i raditi na iskorištavanju
prilike koje sad imamo. Niko ne zna koliko mi još ostalo. Niko ne zna koliko čovjek ostalo. Čovjek legne zdrav, ne ustane. Danas živimo vremenu srčanih i moždanih udara, to je postala svakodnevnica. Da ne govorimo o rakovima i ostalim stvarima. Mi gledamo ljude, svi mi su neće nas. Smrt ne bira. Niko ne zna kad mu je eđel, koliko mu još ostalo. Zato ne smijemo dozvoliti sebi da nam život prolazi, a da mi neko ne koristimo priliku koju nam dao. I molim Allaha da ne budemo od ovih ljudi koji će žaliti za ovakvim stvarima. Molim Allaha da budemo od onih koji će se radovati, kažu, za ovo sam radio. Za ovo sam život radio. Ja sam na ovom svijetu Allaha i poslanika slijedio. Kad se budu knjige dijelile, da se raduje kada knjigu dobije svoju. Želim svoju knjigu. Dao sam svoj maksimum. Bolje nisam mogu. Treba čovjek da žali i za prilikama i vremenom i za svim što je imao u životu. Mi živimo lagodnim životom. Nemamo puno briga. Vratite se 100 godina unazad pa kako su ljudi živjeli. Gdje su živjeli i kako su živjeli. Da znaš, čovjek radi neki lagan posao u kancelariji i kaže slomio se. Žena kaže oprala sam 2 mašine. Upala 2 dugmeta, pa kako pravi imaš imi? Ona ništa razla, upala dugme. Ti je rekao, da, kopala. Čovjek se umorio, mrdno nije. Ustane umora. Ustane, kaže, umora. Prije ljudi, subhanal, neka je molio saba od naših deda. Odi to da naveče na njivi. Samo radi. Nama se ostavljao nije, Allah se sežda činila, stiglo se nešto naučiti, bilo se ponosno. Danas Allah ti dao, ne znaš, gdje se god okreneš imaš blagodat. Ja mislim da ne postoji ni jedan od nas čovjek da je naš najsiromašniji insan danas ovdje bogatiji od ashaba. Najsiromašniji insan među nama danas, kad bi se samo on preselio sa svojim stvarima koje ima uno vrijeme. Imaš bolju jahalicu, imaš frižider, imaš, ne znaš šta više šta nemaš od aparata. Sve te nešto titra. I ti opet, kad nemam vremena, uslovi života teški, okupiran, kako su? Kako? Sve ti se olakšao. Samo nemaš volje. Mi nemamo volje, mi sve imamo drugo. Mi volje nemamo. Da naučimo, da čitamo, da pamtimo, nemamo volje. I to je naš problem. Imaš halku Kur'ana u gradu, nek imaš 60 godina, upiši se u nju. Neš sam ba stići nigdje. Idi kod učena insana, sjedi na koljena i uči. Ja imam u Zenici halku, dolazim ljudi po 55 godina sjedi uče kod mene. Čitaju. Kao mogu ja samo čitati? Možeš čitati pa. Dođi da čitamo, da se družimo s Koranom. To sjelo će nam biti, inša, i meni i tebi drago kada bude ovaj dan. Uči se, kad te dijete vidi da ideš, u svom životu imaš halku, imaš predavanje, imaš ovo, i on će za tebom krenuti. Će vaša babo se trudi. Ne propušta halku, ne propušta, mi ne propuštamo termine. Ma, fudbalski termin, petkom navečer, tu ne smije izostati, ne prima goste, ne ide nigdje, ženi dao zabranu, da ikom dozvoli da dođe, da ide, ništa ne planiraj. Petak na večer, moj dan. Imaš tako predavanje, halku, da nema da se pomeri. I da je to sve ono, ako nemam šta raditi, ako sam raspoložen, i otiću. Ako nisam, dala oprosti. Ja znam, ljudi, 20 godina termin izostao nije. 20 godina termin izostao sa njega nije, kaže. On se ponosno govori, znaš. A ja znam, te 20 godina nije bio na 20 predavanja. A brat, vjerni čuj. Ali prioritet, šta je te bitno u životu? I termin je lijepo, neka te i tu. Ali brate dragi, ja gledam neke ljudi, dijete upisao u neke tamo rita se dijete u neki ti tekvandoima i nemaš čega, nema, 3 puta 7, 2-3 sata, ovakvi pojasevi, onakvi pojasevi. I kažeš mu, ima halka Kur'ana. Kaže ona, ma ne može dijete stići, pa kaže ona, pa kako ne može dijete stići, pa ovo je prioritet. Neko je tamo da je jedan put, neka nauka ide 2 puta, pokušaj spojiti neka.
Ne, on od njega pravi ba, krataša. I poslije djete ništa ne zna, nigdje nije bio, nigdje pošlo, došlo, ništa ne zna. Jer babo mu nije poslago prioritete. Nije problem, sine, kad naučiš ovih pet redova danas, idi gdje hoćeš, babo će te odvesti na karate, da treniraš fudbal, nije problem, ba. Neka ime tvoje zdravlje, bitno. Ali daj mi nešto vam od druge strane. Mi se nudimo djeci, a ništa, ništa on nama ne nudi. Ono što mi treba da stavimo kao prioritete svoje djeci. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da na onom svijetu, na ovaj dan, budemo od onih koji se neće kajati, koji će primiti knjigu u desnu ruku i biti od onih koji ste pripremili za sudnji dan. Subhanakallahumma hamdika ashhadu an la ilaha illa ente, astaghfiruka wa atubu ilayk. Salam.